Instituti su spona sa jednom zemljom i najčešće su neprofitne organizacije iz segmenta kulture. U Beogradu Institut Balaš i Balint, Mađarski kulturni centar, finansira Ministarstvo spoljnih poslova Mađarske. Njihov zadatak je da promovišu mađarski jezik i kulturu na području kulturne diplomatije. Pored sporta, kao jednog od značajnih segmenata povezivanja, kultura tradicionalno ima veliki uticaj na razvoj i očuvanje jedne zemlje. U Beogradu Institut Balaš i Balint rekonstruisala firma KEZ Srbija. Prilikom renoviranja zgrade vodilo se računa o potrebama kulturnog centra, ali i organizaciji gradilišta, imajući u vidu da su se radovi izveli u strogom centru Beograda, kako se ne bi zaustavljao saobraćaj i obezbedilo normalno funkcionisanje stanovnika ovog dela grada. Glavna delatnost firme KEZ Srbije je izvođenje opštih građevinskih radova, kao i tehničko projektovanje. Ciljevi firme su da se uključe svi zaposleni u proces obuke i usavršavanja zajedno sa iskusnim profesionalcima iz sfere građevinarstva i kroz timski rad, a da slede princip mi gradimo znanjem. Projektni biro KEZ nudi rešenja koje zadovoljavaju potrebe klijenata sa aspekta funkcionalnosti, ekonomičnosti, modernih rešenja i sve to u kratkom vremenskom roku.